Predsjednik države Jakov Milatović kaže da svojim dolaskom u parlament potvrđuje da čvrsto stoji iza predloga da Irena Radović bude guvernerka Centralne banke. Osudio je i mizogine napade koje je Radović doživjela nakon što je predlog upućen Skupštini. Napomenuo je da od nje ima velika očekivanja. Moramo stvoriti uslove da se Centralna banka Crne Gore oslobodi imidža zarobljene institucije nad kojom bdije sjenka nepotizma i neefikasnih bankarskih kontrola koje nisu prepoznale slabosti određenih banaka čiji je kasniji bankrot prijetio da ugrozi naš financijski sistem. Podrška Milatovićevom predlogu odmah je stigla od partijskih kolega iz pokreta Evropa Sad. Poslanik Darko Dragović ističe da se ovim imenovanjem nastavlja efikasan rad parlamentarne većine. Uspješno smo izabrali nedostajućeg sedmog sudiju Ustavnog suda u relativno kratkom roku. Odmrznuli smo postupak izbora vrhovnog državnog tužioca, a u toku je postupak izbora nedostajućih članova sudskog savjeta. Pa samim tim nema razloga da ovako uspješan niz ne nastavimo i u oblasti monetarnog sektora. U DPS-u smatraju da Radović nije adekvatna kandidatkinja, osuđuju njenu izjavu da očekuje podršku od svih partija koje nisu povezane sa organizovanim kriminalom. Zamjerili su i predsjedniku države što je prije rasprave u parlamentu organizovao preskonferenciju na kojoj je predstavio Radović. Nivo predsjednički sistem u Americi da se na taj način prejudicira odnos parlamenta prema vašem predlogu. I na toj preskonferenciji nam kandidat za guvernera govori o tome ko će biti kandidati za viceguvernera. A parlament tek treba da se izjasni o tome da li će podržati vaš predlog. Dakle, nijeste vi menadžer, gospođe Radović, vi ste predsjednik Crne Gore. Drugačije mišljenje ima DPS-ov koalicioni partner SD. Boris Mugoša kaže da Centralna banka nije trula institucija, ali da će joj ukazati povjerenje. Socijaldemokrati su donijeli odluku da podrže predlog za izbor guvernerke Irene Radović na način da mi zaista kandidatkinji dajemo šansu da svojim radom i rezultatima pokaže da je opravdala ovu privilegiju koju joj daje zakonodavni dom. Slaven Radunović iz Nove srpske demokratije očekuje otkrivanje detalja koji su ranije bili skrivani od javnosti. Dodatni motiv što ćemo da je podržimo mi kao klub Nove srpske demokratije je i činjenica da ona ima dodatni motiv da se i te kako pozabavi ne samo radom Centralne banke u sadašnjem vremenu i u budućem vremenu, nego i u prošlom vremenu. Tako da se nadam da ćemo vrlo brzo čuti odgovor na mnoga pitanja koja muče crnogorsku javnost. Irena Radović bila je viceguvernerka Centralne banke. Na predlog Radoja Žugića parlament ju je smijenio sa te funkcije. Žugića je Radović tužila zbog mobinga, a posljednje 3 godine provela je na funkciji direktorice Investiciono-razvojnog fonda.